Prema nastavnom kalendaru, drugo polugodište počelo je danas, 12. januara 2026. godine, a sve škole na području Brčkog distrikta otvorile su svoja vrata učenicima i nastavnicima. Šef Odjeljenja za obrazovanje u vladi Brčkog distrikta, Senad Osmanović, izjavio je da su obrazovne ustanove spremno dočekale početak novog nastavnog perioda, te da je većina planiranih aktivnosti realizovana bez većih poteškoća. Ipak, u pojedinim školama zabilježeni su tehnički problemi. Tehnička škola u Brčkom i osnovna škola u Breziku trenutno imaju poteškoće sa grijanjem zbog odgode isporuke gasa od strane dobavljača. Kako je navedeno, riječ je o privremenoj situaciji, a nadležne službe rade na što bržem otklanjanju problema kako bi se obezbijedili optimalni uslovi za odvijanje nastave. Kada je riječ o zagrijavanju samih objekata, imamo stanovitih problema u tehničkoj školi i prvoj osnovnoj školi, odnosno područnom školu Brezik sa dobavljačem oko isporuke lož ulja. I evo kako dobijam informaciju, u tehničku školu će doći za nekih pola sata lož ulje, potom i u Brezik. Pomoćnici, odnosno šef pododeljenja u razgovoru sa direktorom odlučit će da li u tim objektima treba eventualno odgoditi nastavu do sutrašnjeg dana, iako se same učionice pokušavaju klimama zagrijati, znači samo ta dva objekta imaju stanovitih problema s terena. Kada je riječ o drugim školama i obdaništima nema problema. Ono što mogu još kazati jeste da smo tokom vikenda u saradnji sa JP Putevi, odnosno službama, pokrenuli intenzivnije čišćenje trotoara, autobusnih stajališta, prilaza školama i onoliko koliko imam izvještaj su relativno pozitivni, obezbeđeni su minimalni uslovi da bi naši mališani mogli prići školskim objektima. Također upozoreni su i direktori, odnosno domari, kada je riječ o strehama, ledenicama, također prijeti opasnost od eventualnog urušavanja snijega s krovova, tako da evo za sada je to na jednom pristojnom nivou. Također ovo nam je pokazao i određen test da se moramo okretati drugim načinima zagrijavanja školskih objekata i intenzivirati, jer ovako imamo problem i sa dobavljačima goriva i tako dalje, i vjerovatno u nekom narednom periodu će se krenuti u gradnju toplotnih pumpi i pravljenje alternativnog načina zagrijavanja. Šef Odjeljenja za obrazovanje u vladi Brčkog distrikta, Senad Osmanović, istakao je da trenutno nedostaje oko 7 do 10% uposlenika u školama, što je uobičajeno i u slučaju vlade Brčkog distrikta. To su neke standardne procedure i načini uvijek u osnovnim školama i srednjim školama, odnosno u obrazovanju, kao i u čitavoj vladi, fali nekih 7 do 10% uposlenika, ali to je nešto što je uobičajeno. Nastava u tehničkoj školi u Brčkom trenutno se odvija, iako učionice nisu u potpunosti zagrijane. Direktor škole obavijestio je šefa Odjeljenja za obrazovanje da nastava neće biti prekidana. S druge strane, u osnovnoj školi u Breziku nastava će prema dostupnim informacijama biti privremeno obustavljena do sutra. Očekuje se da će toplije vrijeme u narednim danima poboljšati uslove za rad u školama.